sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Direktor Zavoda za smeštaj odraslih lica Male Pčelice, Vladica Stanojević, uhapšen je nakon što je, kako se sumnja, koristio nedozvoljene supstance u lečenju štićenika svoje ustanove. Slobode je lišena i direktorka ove ustanove koja je nesavesno lečila stare ljude. Policija je dobila prijavu o ovom krivičnom djelu koje se stavlja na teret Stanojeviću i brzo ga lišila slobode. U Zavodu za smeštaj odraslih lica Male Pčelice pojavila se šuga i mnogi štićenici su oboleli od ove zaraze. Međutim, pojavu šuge u svom objektu direktor Stanojević pokušao je da prikrije tako što je doktorki zavoda izdao naređenje da obolele leči lekom Medimektin. Lek Medimektin namijenjen je za stoku kao što su goveda, ovce i svinje i prema uputstvima ovog leka on se daje kod pojave vaške šuge, problema sa plućima i slično. Međutim, taj lek ne smije nikako da se daje ljudima jer je opasan po njihovo zdravlje.